بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبينا أمته ورسولنا دعوته ورسالته، وصلى اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، mi smo u poglavlju imameta i govorili smo o nekim propisima koji se tiču imameta i danas smo došli do naslova Meuqiful imami wal ma'um, kako stoje imam i muktedija kada klanjaju. Prvo, kako stoji imam i jedan čovjek koji klanja pored njega? Kada klanja imam sa još jednim klanjačem, staće klanjač pored imama sa desne strane u njegovoj ravnini. Znači u jednoj ravnini staju. Neće se pomjerati muktedija malo nazad kao što smatraju a neki šafijski i drugi učenjaci. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže u poznatom hadisu kada je boravio kod svoje tetke Mejmune da je stao pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa njegove lijeve strane, pa ga je postavio sa desne. I došlo je u predaji kod Džabira da isto tako postupio, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme stavio sa desne strane. Reci. Proste, može pitala jedna žena gore. Može nam i malo glasnije. Možeš. Znači Džabir radijallahu anhu je panjao kao što je panjao ko? Ibn Abbas pored poslanika sallallahu alaihi wa sallame, pa je stao sa njegove lijeve strane, pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallame uzeo, znači za uho, pa ga je postavio na desnu stranu, kako stoji u predaji kod Muslima i Ahmeda. I došlo je u predaji koju bilježe Buharija i Muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao i sjeo pored Ebu Bekra u njegovoj ravnini kada je bio šta? Bolestan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa Ebu Bekr klanjao ljudima. Ovo je mezheb džumhura, većine islamskih učenjaka, a neki spominju i konsensus pravnika po ovome pitanju. Znači da stoji na kojoj strani? Na desnoj. Dok se prenosi u musannetima, ima predaja, vidio sam od Sa'ida ibn Musayyiba, a rahimehullahu ta'ala, da je smatrao da stoji na lijevoj strani. Da je preče da stoji na desnoj strani ko? Imam,
a da Muktedija stoji na lijevoj strani. I to je spominjao Sejda ibn Musejba, no međutim učenjaci koji su to spomenuli kao konsenzus nisu znali šta. Da je ibn Musejib imao tu različito mišljenje. Autor se zadovoljio ovim što je spomenuo i iznio, znači, argumente koji ukazuju da se stoji u ravnini sa imamom. A međutim, nijedan od ovih argumenata nije posebno precizan da se radi o čemu. O zajedničkom, znači, da stoje, znači, u istoj paraleli, su paralelni. To što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sjeo pored Ebu Bekra u istoj ravnini, nije potpuno jasno. Bilo je potpuno jasno za dodesto kada? Dok su stojali na kijamu. Postoje drugi argumenti koji ukazuju na ovu činjenicu. Ja ću vam pročitati samo nešto o sve što je spomenuto u knjizi Odlike i propisa namaza u džematu, koju smo već spominjali ovdje. Islamski učenjaci po ovom pravnom pitanju imaju podijeljena mišljenja. Većina pravnika smatra da će muktedija stati na desnu stranu imama, potom se isti razilaze da li će stati paralelno sa imamom ili iza njega. Potom je spomenut hadis ibn Abbasa kada je boravio kod tetke Mejmune. Kaže, nakon toga je ustao na noći namaz ko poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeli? Pa sam stao s njegove lijeve strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada me povuče i postavi me na svoju desnu stranu. Na osnovu ovoga hadisa, imam Buharija u svome sahihu naslovio poglavlje muktedija stoji paralelno sa imamom sa njegove desne strane ako su dvojice. Na osnovu čega? Na osnovu hadisa ibn Abbasa da stoji sa njegove desne strane paralelno sa njim. A mi znamo da su dvije knjige u islamu fik tih knjiga je u njihovim naslovima. To je knjiga imama Buharije, njegov sahih, gdje god je naslovio poglavlje, to ukazuje da imam Buharija zastupa šta to? Više je za razliku od imama Tirmizije, imama Ebu Davuda. Oni ne moraju znači da zastupaju ta mišljenja, nego navode predaje koje ukazuju na šta? Na te naslove. Navede naslov, imam Tirmizije kaže, poglavlje šta se navodi po pitanju toga i toga. Odlikama namaza može, pa navede. Dok imam Buharija, kada navede poglavlje, on ti hoće kazati, ovo što sam naslovio kao poglavlje, to je šta, moje mišljenje. Pa mi mišljenja imama Buharije, kako ih znamo, znamo ih iz njegovih poglavlja ili eventualno ono što su prenijeli islamski učenjaci, njegovi učenici, drugi od njega do nas. Ali je uglavnom to iz čega? Iz poglavlja. To je jedna knjiga i druga knjiga je knjiga imama Sibovija u Nahvu. To je jedan veliki islamski učenjak arapskog jezika koji umro sa 32 godine. A međutim, danas doktori jezika i lingvističari staju paralizirani pred tom knjigom i ne mogu protumačiti šta je govorio. A, znači, pisao je to kao dječak ili mladić. Kaže Ibn Hajar, sad Ibn Hajar pravi opasku na riječ koga? Imama Bukhari, ali Ibn Hajar ima komentar koji se zove Fethul Bari na Bukharin Sahih. Pa kaže, iz poljašnjeg značenja ovog hadisa zaključuje se da Ibn Abbas stao paralelno sa poslanikom, sallallahu alaihi sallam. Jer kada kaže, pa me je uzeo za ruku, spomnjeli smo predaje za nadlakticu, za rame, za uho, za glavu, kako postavio sa desne strane. Gdje? Naprijed ili nazad ili paralelno? Nije spomenuto. Šta zaključujemo? Na šta nam odmah ukazuje ili šta nam na um pada da je stao paralelno sa njim? Da nam predaje ukazuje da je stao paralelno sa njim ili ispred njega ili iza njega? Paralelno. Stavio me sa desne strane. Znači, osnova bila da je to šta? Paralelno. Jer nije spomenuto ni napred, ni nazad. Znači, ovo je zaključak, jedan koji se može shvatiti, dakle, iz hadisa.
Prenosi se da Abdullah ibn Utbe ušao kod Omara radijallahu anhu u podnevsko vrijeme dok je klanjao dobrovni namaz. Abdullah je stao iza Omara želeći klanjati sa njim. Omer ga povuče naprijed i postavi ga paralelno sa njim sa desne strane. Čiji postupak? Omerov. Ovaj postupak zabilježio je Malik i Abdurrazak sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednog dana, kako bilježi vam Hakim i drugi, upravo svojim prstem u Ebu Bekra i Omera kaže: "Iqtadu bi hazaini min ba'di." Sledite, kaže, ovu dvojicu posle mene. Pa kada nema za nešto jasnog dokaza, ashabi se raziđu, preče je mišljenje Ebu Bekra i Omara od ostalih ashaba, a mišljenje Ebu Bekra je preče od Omerovog. Ako nema šta? Ako nema dokaza nikakvog, niko nema dokaza, nego je ijtihad, tada je mišljenje ovih preče nego mišljenje drugog. Nafija kaže: stao sam iza Abdullaha ibn Omara dok je klanjao jedan namaz. Ovo je sad ko? Sin Omerov, dok je klanjao jedan od namaza. Abdullah me uhvati za ruku i povuče me dok nisam stao u ravninu njegovih stopala sa njegove desne strane. Povukao dokle? Dok nije stao u njegovu ravninu sa njegove desne strane. Ovu predaju bilježi imam Malik sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Znači postupak koga? Abdullaha ibn Omara. Imamo sad Omara, imamo Abdullaha, imamo Omara. Imamo još nekoga. Kaže Ibn Đurejž, radijallahu anhu, upitao sam Ata'a. Ata'a, poznat je učenjak. Ako klanja jedan sa imamom, kako će stati? Ata'a reče: staće sa imamom ove desne strane. Kaže Đurejž: hoće li se izravnati sa njim tako da ne pretiču jedan drugog? Će poravnati stopala, ne prste. Prsti što pretiču jedni drugi, to nema smetje. Nego se stopala poravnavaju. I tako se poravnao selef, tako se poravnao ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je došlo u predaji od Nu'mana ibn Bešira kod Buharije i kod Ibn Huzejme u drugi. Znači, poravnavaju šta svoja stopala, to što prsti pretiču, to ne smeta. Jer sigurno da onaj ko nosi 42 obuću, 46 nisu iste šta dužina stopala, tako? Pa se tu desi razlika. Kaže, hoće li se izravnati sa njim tako da ne pretiču jedan drugoga, upita Đurejić, jel? Kaže: da. Odgovor je: da. Hoće, znači izravnat će se da ne pretiču šta jedan drugog. Kaže: hoće li se spojiti s njim tako da nema između njih praznine? Kaže: hoće. Spojit će šta? Stop. Znači, imamo postupak Omara, imamo postupak Omara, imamo postupak Apa, a ne znam da ima iko od selefa da je kazao suprotno ovom. Da je rekao da se pomira, osim, znači, učenjaka koji je došli u kasnijim generacijama, koji su kazali: ipak imam je imam i treba da stoji šta? Ispred. Mi kažemo: imam je imam, a Omer je najbolji imam, jel tako? A Omer je najbolji imam. U svakom slučaju, ovo je pitanje oko koga svoje islamski učenjaci, znači postoji razilaženje, ali ukazuju postupak selefa ukazuje da je to bilo poznato kod ashaba i tabina da se staje u jednoj ravnini. Namaz dvojice ili više njih iza imama. Ako dvojica klanjaju iza imama, staće iza njega u saf po konsensusu islamskih učenjaka od ashaba, tabina i drugih, osim Abdullaha ibn Mes'uda i njegova dva učenika. Onda nema čega. Konsenzus, je li tako? No, međutim, složili su se svi osim ove trojice. Abdullah ibn Mes'ud i njegova dva učenika, to su El-Eswed i Al-Qame. To su, znači, njegova dva učenika. I to dokazuju hadisom Džabira u kome kaže: došao sam da klanjam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa sam stao sa njegove lijeve strane, pa me je prevukao na desnu stranu, pa je došao Džebali do Sahr, pa je stao sa lijeve strane, pa je uzeo, kaže, naše ruke, pa nas je ovako gurnuo nazad u dvojicu. Onoga sa desne, ko je bio sa desne? Džabir. Sa lijeve je bio Džebali do Sahr, pa je ovo dvojicu gurnuo nazad, da klanjaju šta iza njega.
Jer često se postavlja pitanje, ako dođu dvojica, jedan klanja s desne, drugi pridi sa lijeve, hoće li imam se pomjerati naprijed ili oni idu nazad? Ispravno je da njih dvojica idu nazad, zbog ove predaje. I nazad imam ne može ići naprijed, jer ima šta? Ima pregradu ispred sebe, ima sutru. Ne treba klanjati, ne smije klanjati bez sutre. To nije ispravno da se klanja bez sutre, bez pregrade. Pa ne može znači pomjerati se naprijed. A i kada bi mogao da se pomjeri, neće se šta imam, pomjer, nego je preče da se pomjeri ko? Muktedije. Preče je da se pomjeraju muktedije. Kaže Enes ibn Malik, klanjao sam ja i jedan jetim, jedno siroče, iza poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u safu, a iza nas je klanjala Umu Sulejm. Ko je Umu Sulejm? Majka od Enesa ibn Talika, Umu Sulejm, bin Milhan, koji je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, obećao džennet. Kaže da je čuo njene stopale, znači nisu samo oni desna shaba poznati u džennetu, nego imamo i Abdullah ibn Mesauda, kako došlo kod Abdul Barra u njegovom dijelu Listijajav, da mu je poslanik slavno obećao džennet, i imamo Abdullaha, imamo Bilala, imamo Ukašu, imamo Umu Sulejm, imamo druge šta? Ashabe kojima je poslanik slavno obećao džennet, a najzad uzvišen je Allah kaže, opunen vada Allahu, a svima njima je Allah obećao šta? Dobro. Šta je dobro? Obećao im da će imati dunjaluka puno, iz grada i kuća, ili imat će džennet. To je dobro koje uzvišeni Allah obećava, jer nije u tom kontekstu uzvišeni Allah naziva nigdje, znači dunjalučka dobra i ljepote ne naziva i i ne obećava ih nikome kao nagradu, nego obećava prvenstveno šta? Znači, ahiretske lepote. Kažu Esved, Resved i Alkame, krenuli smo s Abdullahom ibn Mesaudom, pa je jedan stao, pa smo stali iza njega, pa je, kaže, uzeo za naše ruke i povukao nas napred, jednog stavio sa desne, drugog sa lijeve strane. Kazao sam da Abdullah ibn Mesaud ima šta? Ma različito mišljenje. Pa kad smo otišli, kaže, na ruku, stavili smo naše ruke na koljena. Pa je udario po našim rukama, na koljenima, pa je ovako stavio svoje, spojio svoje dlanove i stavio svoje ruke između svojih stega. Pa su tako klanjali. Ovdje imamo dvije stvari. Imamo prvo stojanje dvojice iza imama i imamo etatbirk, a to je da se ruke spoje i da se stave između čega? Iz stega. To je bilo u prvo vrijeme čega? Islama, pa je dokinut taj propis. U prvo vrijeme Islama ljudi nisu stojali, nisu ovako držali na ruku, nego bi spojili dlanove i spojili noge i stavili ruke između stegana i tako bi bilo. Pa je taj propis dokinut, jer je došao u predaju kod Ibn Huzeime i kod drugih da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao bi svoje koljena rukama i raširio bi prst. I to je ispravno da se ovako drže koljena, na ovakav način. Ne ovako, sa strane da se uhvati, nego stavio bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i raširio svoje prste i ovako bi uhvatio koljena. I tako se drže koljena na ruku, suprotno onima koji rade ovako sa strane, umete, to je pogrešno. Znači, pa je dokinut ovaj propis koji se zove etatbir, ali Abdullah ibn Mesud nije šta? Nije znao. I umet se složio nakon toga da ovaj propis se šta ne praktikuje. A međutim, Abdullah ibn Mesud nije znao. Pa znači, moglo je biti ashabu šta? Skriveno, naročito Abdullah ibn Mesaudu, koji je bio, znači, alim od ashaba. Pa je po većini učenjaka ovaj propis dokinut i ne praktikuje se i, znači, kroz generacije ukazuje se, znači, da je, mi znamo da je sunnet, da se na ruku šire ruke ustrane, ili tako. Znači, sad se to ne može praktikovati na ovaj način kako se praktikuje, znači, kada bi bio etatbir. I tada je čovjeku, to je otežano mu je tako, kada je boravio dugo na ruku, to je otežano. Jer nema šta. Nema oslonca. Tako da ispravno znači da ono što je poznato danas, znači kod muslimana, svi to tako praktikuju, da se ruke drže šta na koljenima, da se uhvate, znači, koljena sa dlanovima.
Ali Abdullah ibn Mesud nije bio obavezan ovim propisom. Je li bio obavezan Abdullah ibn Mesud da drži ruke na koljenima? Nije. Zbog čega? To što nije. A to što do njega nije došao dokaz o dokidanju. Jer čovjek je dužan da radi po dokazu o dokidanju, tek kada šta do njega dođe? Propis. Kada dođe do njega propis, on je dužan da radi. Nije došao, preselio tako, nije mogao doći do propisa, znači takav nije bio ni obavezan da radi šta. Jer oni ashabi kada su klanjali u mjeseči do Kuba i kada je došao čovjek na sabahu, on je okrenuti prema Šamu. A već poslanik sa osam prije toga klanjao ikindiju prema, cijeli namaz ikindije je klanjao prema Mekki. Pa je došao ujutro, pa im je rekao, pa su se u namazu šta? Okrenuli prema. Znači, taj dio namaza što su klanjali prema pogrešnoj kibli, bio bi šta? Bio bi balter, bio bi pokvareno. Međutim, za njih vredi propis onoga momenta kada su šta saznali? Za dokidanje. Kada su saznali za dokidanje. Jer uzvišeni Allah ne opterećuje čovjeka mimo mogućnosti, a da ih je obavezao da se moraju okrenuti, a nije do njih došlo, to bi bilo obavezivanje čovjeka onim što nije u stanju da učini. A to uzvišeni Allah ne čini svojim robovima. Ako klanjaju trojica iza imama, staće se trojica iza njega bez razilaženja među islamskim učenjacima. Znači, tu nema nikakvih razilaženja, jer su o tome hadisi brojni, znači, koje smo, mnogi od njih smo spominjali, znači, jeli kroz komentar ove knjige, i vjerujem da će i drugi hadisi naići koji ukazuju na tu činjenicu. Nije dozvoljeno čovjeku da stoji ispred imama. Znači da stane ispred imama i u kom slučaju, jer dužan je da slijedi imama i kod džumhura uleme, kada bi čovjek stao ispred imama, bio bi mu pokvaren namaz. Neka ulema kaže, dozvoljeno je ako je tijesno mjesto. Ako ne može, znači nazad da je tako ustavljeno mjesto, nezgodno, onda kažu neće smetiti da bude ispred imama. To je opet sa uzrom i razlogom, dok u, znači, normalnim okolnostima to se ne bi smjelo dešavati. Namaz čovjeka koji uđe u džamiju, a imam klanja, nema mjesta u safu, a pored njega ima mjesto. Takav može proći ovim ili onim putem do imama i da stane sa njegove desne strane. A ako nema mogućnosti, onda može stati, jer je poslanik sa osam prišao do Ebu Bekra i sjeo pored njega u njegovu ravninu. A ako nema te mogućnosti, onda će stati sam iza, stati sam iza usaka. Namaz žene iza imama. Namaz žene iza imama. Žena kada klanja iza imama, staće iza njega. Znači, bez obzira ko bio imam, staće iza njega, bilo da ima neko sa njom ili da nema. Bilo da ima neko sa njom ili da nema. Jer je Umu Sulejm stala iza Enesa ibn Malika i jetima i iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa nije znači stajala u blizini njih. I kaže Umu Sulejm, žene bi, čekao bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon selama kratko da žene iziđu iz džamije, što znači da su žene bile gdje? U drugom dijelu, i to je stvar jasna, nema tu posebnih razilaženja. To je bilo kod Benu Israila, kaže Ibn Mesaud, da su klanjale žene pored muškaraca. Da su klanjale pored muškaraca, da bi oblačile one, pravile se visoke petne, pa da budu kao muškarci. Pa su, kaže ne hajzom, tako da više ne dolaze do to ne čini. Allah ta'ala, ovo je tada ispravno Ibn Mesauda. Samo se postavlja pitanje,
Da li u tom periodu žene nisu imale hajza? Da, poznato je da žena imaju hajz, jeli, od ranijih vremena. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ajše, koga bliže Buhari i Muslim, kada je plakala na hađu, kada je dobila hajz, kaže, innehu emrun ketebehu Allahu ala banati Adem. Kaže, to je stvar koju Allah propisao kćerkama Ademovim, znači kćerke Ademove, sve koje dolaze su bile, znači, ovaj, dobijale su, jeli, ciklus. Ako klanjaju za imamom čovjek i žena, tada će čovjek stati sa desne strane, a žena staje iza, a žena staje iza, iza njih. Kada bi žena prošla ispred muškaraca da klanja, ili nekog jednog dijela muškaraca, njen namaz bio ispravan kod džumhura uleme. Dok kaže Ebu Hanife, pokvaren je namaz, pokvaren je namaz kome? Muškarcima, a nije žen. Pokvaren je bio namaz šta? Muškarcima, a ne bi bio ženi. Međutim, preče je kazati da bio pokvaren namaz kome? Ako već mora biti njoj, nego njima. Jer Umu Sulejm kada je stala, stala iza koga? Iza Enesa ibn Malika i jetima, nije znači prelazila ispred njih. Žena kada klanja ženama, govorili smo u prethodnim znači, predavanjima da će stati u sredinu safa i neće prelaziti ispred žena, zato što je to skrivenije za nju da stoji znači, u safu, nego da izlazi naprijed. No, međutim, kada bi izišla naprijed, bilo je namaz bio pokvaren. Nema dokaza koji ukazuje da bio je namaz bio šta? Pokvaren. Nema dokaza koji ukazuje na to. No, međutim, bio radila sigurno suprotno sunetu i suprotno onome što su radila Ajša i Museleme i druge sahabike. Gdje stoje djeca u namazu? Prenosi se kod imama Ebu Davuda i imama Ahmeda da je u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme stajao prvo imam, potom muškarci, potom djeca, potom žene. I ovo je poznato, znači, jeli, kod naroda i spominje se, znači, prvo muškarci, pa žene, pa djeca. No, međutim, ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca ima Šehr ibn Haušem, koliko se sjećam, i on je bio ravija koji je bio slab, pa je hadis neispravan. Kaže šejh Albani u svome dijelu Tamamul Minne, kaže što se tiče stajanja djece iza ljudi u saf poseban, kaže ne vidim ni jednog drugog hadisa u sunnetu osim ovoga. A on ne može biti dokaz zato što je slab. Pa nema, kaže, smetnje da djeca staju sa muškarcima u saf. Da staju, znači, skupa sa njima u saf, našto ako ima dovoljno mjesta. I ovo je mišljenje, zaista ima svoje mjesto. I šejh Albani, iako nije bio klasični fakih, kao recimo Ibn Usejmin, no međutim, kada odabere neko od mišljenja, zaista ima svoju težinu. Zato što je čovjek život svoj proveo sa sunnetom poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I teško je odgovoriti, i teško je pobiti ovaj stav. Hadis je slab, stavljanjem djece iza ima belaja koje svi znamo i upoznati smo sa njima, a dijete kada stoji pored tebe uči se ispravno namazom, tako? Vidi tebe kako klanjaš, oponaša tebe kako klanjaš, jer dijete gleda ko je do njega, ko je sa njim. Muško dijete kada je u kući, kada klanja, majka i ono stavi mahram, je li tako? Jer oponaša koga? Majka. Babo je često odsutan ili ga ne vidi, pa onda oponaša majku. E tako isto u džamiji. Oponaša i vidi onoga ispred sebe kada klanja, uradio je određeni sunnet. Ili vidi tebe pored sebe. Znači, ovaj uči se s jedne strane sunnetu, a s druge strane ovaj spriječio si galam iz brku koja može nastati u džamiji. I treća stvar,
Uči se, znači, dijete da bude malo, ali da bude ozbiljno. Naravno, kada je u pitanju ko? Namaz. Oni kada su iza, žurit će sa namazom, neće upotpunjavati seždi, neće upotpunjavati ukovano, dođite dok je pored tebe, mora sve to činiti. Tako da nema smetje da dijete bude pored čovjeka u safu. Treba svakako paziti osjećaje ljudi koji to ne razumiju, koji nisu navikli na to, ali u principu nema smetje da dijete bude u safu i da klanja. Ne znam, to je dokaz, dokaz je predaja Enesa. Zar nije on klanjao iza poslanika sa osam sa jetimom? Ko je bio pored njega? Jetim, znači po ovoj, po ome hadisu koga smo spomenuli, kako je trebalo Enes stati? Spred jetim. Pored poslanika jetim. Pored poslanika sa osam sa jetim, a jetim gdje? Jer jetim i Enes nisu u istom šta? Sad, znači Enes bi ostao šta? Sam, a ne može biti sam, nego mora stati sa desne strane imama, u istu ravninu. Potom bi dolazio jetim sam u saf i nakon toga dolazi ko? Umu Sulejm. Znači, i ovome hadisu ne odgovara šta hadis Šehra ibn Haušeba i ovaj poredak. Tako da je Allah htjela da nema argumenta, znači posebno. Ne smeta, ne bi smetalo staviti, znači, djecu poseban šta? Saf. Je to smetalo? Kada bi se mogli ispuniti šartovi ili očekivane ili želje. A međutim, to se rijetko dešava. Namaz imama ili muktedije na uzdignutom mjestu. Da je jedan uzdignutiji i na uzdignutije mjesto od drugoga. Prvo, da imam bude na uzdignutom mjestu. Kod džumhura uleme mekruh je da imam klanja na uzdignutom mjestu. A to se kod nas dešava često, da imam ima ponekad pola metra. Jedva da zakoraciš na mjesto gdje imam klanja. To je bilo u starijim džamijama. Ovim novim se ponekad nešto digne, negdje nema ništa. Uglavnom, poznato je, znači, da imam staje, i to je isto tako poznato kod Turaka, da se staje, znači da imam staje iznad muktedije. Imam treba biti iznad muktedija svojim znanjem, svojim učenjem, svojim ponašanjem. Tako treba biti iznad čega? Muktedija. A ne da staje na visokom mjestu. Da staje iznad njih na visokom mjestu. Uzejfa radijallahu anhu je klanjao kao imam i stao je na jedno uzvišeno mjesto, pa je došao Ebu Mesaud el-Ansari, pa ga je povukao. Pa kad je završio namaz, kaže mu, zar ne znaš, kaže da su to zabranjivali, da se tako čini. Pa kaže, sjetio sam se kad sam me povukao. Tad sam se sjetio. I došlo je u hadisu koga je vjerodostojno cijenio šejh Albani, koga bilježi Ebu Davud, da je poslanik sa osreme zabranio da imam stoji na visokom mjestu. A međutim, neki sučenjaci prigovarali tome hadisu, koliko se sjećam, njegove vjerodostojnosti. Šejh Albani ga je prihvatio i spominje ga u svom djelu Sahih al-Džamija, i spominje ga u svom djelu tako Ethemar al-Mustatab i u drugim djelima gdje ga je ocijenio negdje dobrim, a negdje vjerodostojnim. A međutim, kaže imam Šafija i drugi, neće smetati da imam, to je jedna verzija imama Ahmeda, neće smetati da imam stanje na uzvišeno mjesto, na visoko mjesto, ako se radi o poučavanju ljudi. Ako se radi o poučavanju ljudi, znači da ljude pouči ispravnom namazu, jer je poslanik sa osrame klanio na mimberu, pa je na mimberu učinio ruku, pa je se sišao, pa je učinio, u podnožju mimbere učinio seždu, pa se je ponovo vratio, i onda je rekao, kaže, to nisam učinio, nego da vam pokažem, znači, moj namaz ili kako se klanja. Pa ako je zbog poučavanja da imam stane, neće smetiti. No, međutim, da to bude klasično, da imam stoji na tome mjestu, to nije ispravno, jer imam, ipak treba poštovati svoj džemat, pa nije ispravno imamu da nam imberi okreće ljudima leđa i da dovi. Imam okreće leđa svome džematu jedino u namazu. Jedino u namazu. A na mimberi je to neispravno činiti. Na mimberi je to neispravno činiti. Jer zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dok bi predao selam, šta bi radio? Ne bi sjedio na tome mjestu tako naprijed okrenut, leđima džematu, samo dok kaže Allahumma ente selam, wa minke selam, tebareke zel dželali, wa ikram. I nakon toga bi se odmah okrenuo svome džematu, kako kaže Aisha radijallahu ta'ala. Ne bi im, znači, ostao okrenuti šta?
leđima. Skoro sam čuo od jednog brata da u jednoj džami ima imam, cijelo vrijeme iz ikra je okrenut leđima džemata. To nikada nismo čuli o miletu. Da je čak i za vrijeme zikra cijelog, znači i doba i sve, on je okrenut gdje? Prema pravcu, znači kible, a leđima džematu. To je neispravno, to je bidat koga niko nikada nije kazao, niti ga je kod muslimana kada praktikovao. Dakle, ako postoji potreba radi poučavanja, dozvoljeno je čovjeku da stane na uzvišeno mjesto. Ili, na primjer, da popuni se gornji sprat cijeli i ljudi odu da klanjuju na donjem spratu. Jer tada imam iza njih. Jer na uzvišenom mjestu. Jeste. Tada je dozvoljeno, jer to radi potrebe. Znači, to je očita potreba. Drugo, da bude muktedija iznad imama. Tu nema dokaza koji brani. Nema dokaza koji brani da muktedija bude iza imama, našto ako ima potreba, kao da se recimo napuni ovaj sprat, pa odu muškarci da klanjuju gdje? Gore. Pa se ono da iznad imama. No, međutim, čovjek u tom slučaju mora, znači, biti da je povezan imamom nekako, da čuje njegove tekbire ili da vidi pokrete, ili da vidi u najmanju ruku ovaj pokrete ljudi ispred sebe, znači da zna šta se dešava. Prenosi se u predaji koji bliži Grubi Šejbe Abrazak sa dobrim lancem prenostavaca da je Ebu Hureyre radijallahu anhu klanjao na jednom uzvišenom mjestu iza džamije, jeli? A slijedio je imama. I kaže Sa'id ibn Sulaim, vidio sam Salima ibn Abdullaha, to je sin Abdullaha ibn Omara, da klanja na krovu džamije, što je onaj ravni dio džamije, nisu bili znači krovi kao naši klasični. Klanjao je Akšam i sa njim još jedan čovjek i pristali su iza imama. To je vjerojatno da nisu imali mjesta u džami, ili postoji drugi razlog da se popnu na to mjesto. Stjeđenje imama, kada između imama i muktedije ima pregrada. Dozvoljeno je muktediji da klanja iza imama, koliko god bilo daleko od imama, sve dok su safovi spojeni. Znači, tu nema posebno razilaženja, recimo kao u Meki, kada dođete, ponekad znaju safovi biti za vrijeme hađa po 500 metara u ulicama, uvučeni. I sve je to spojeno sa čime? Spojeno je sa safovima od džamije. Pa je dozvoljeno da se klanja tada iza, znači, imama. I tu nema razilaženja među islamskim učenjacima. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kako bilježi Buhari i Muslim, klanjao je poslanik sallallahu sallame fi huđretihi. Huđra je u arapskom soba, ali ovdje se misli na huđru u džami je poslanik imao jedno mjesto koje je bilo ograđeno posebno kao trskom ili nečim tako, bila je pregrada i nije bio visok taj zid kako se navodi u predajama. Pa su ljudi čuli, vidjeli kako klanja, pa su došli, stali iza njega da klanjuju. A između njih je bila šta? Pregrada. Bila između njih je bila pregrada. I kaže Džebeletu ibn Abi Sulejman, vidio sam Enesa ibn Malika da klanja u kući Ebu Abdillaha i vidio je, kaže, džamiju odatle, znači bio blizu džamije, bio daleko, i odatle iz ote prostorije su bila vrata do džamije, a on je, kaže, klanjao tu i iza imama. Znači, između njih je bila šta? Pregrada, bila su vrata. No, međutim, ako je između imama i muktedija put ili rijeka, ovaj na jednoj strani, kupali se imam i muktedija. I nije se mogu dogovoriti na kojoj će strani klanjati. Imam ode na jednu stranu, a muktedija ostane na drugoj.
imam na jednoj strani, a džemat cijeli na drugoj. Gdje će stati? U stvari, mogu li oni klanjati za tim šta imamo? Kaže imam Ahmed po jednom rivajetu da ne mogu, i to je mišljenje Ebu Hanife. Ebu Hanife kaže, nema tog džemata. Ne mogu. Dok kažu Malik i Šafija da može. Allahu ta'ala alem da je mišljenje Malika i Šafije i Ahmeda po drugoj verziji ispravnije. Gdje nema ništa što brani. Jeste suprotno sunnetu, to svakako. Jer je došlo kod Ebu Davuda u njegovom sunenu, predaje da je poslanik sa osnovama rekao, poravnajte safove, zbijte, kaže, vokari bubejneha, zbijte safove i približite ih. Pa nije ispravno praviti veliki razmak između safova, osim kada bi safove presjecali stubovi. Pa da se izvinu stubovi, to je drugo. Ali tada treba stati između stubova. Ne sa strana, nego između dva stuba, sa strana ostaje prazno i opet dolazi šta naredi saf. Ali ne treba da bude veliki razmak među safovima. Šta ovdje ima, koliko imam udaljen od džemata, znači puno. Kaže Hasan al-Basri, kako bilježi Buhari u svome sahihu, nema smetnje da klanja imam na jednoj strani, a džemat na drugoj strani rijeke. Ovo je svakako pod uslovom da čuje imama, da vidi njegove pokrete, čuje tekbire, da vidi njegove, znači, pokrete, i da postoji nekakav razlog, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi ima Muslim, priđite, kaže, i neka oni koji si za vas gledaju u vas kako klanjate, jer ljudi će, kaže, kasniti, neće, znači, prilaziti, kaže, dok Allah ih ne okasni. Pa je, znači, neispravno da se pravi ta velika, taj veliki razmak bez potrebe. I kaže Ebu Muđlis, kako spominje imam Buharija u svome sahihu, ne smeta, kaže, da klanja iza imama ako je između njih put ili zid i slično tome. Jer to danas imamo često. To danas imamo često, znači ovdje u džami, petkom, možda ljudi ima napolju da klanjaju, ili kada je bajram i slično tome, da ljudi klanjaju, znači, iza zida. Ali ovo je sve, znači, kada postoji potreba, u protivnom je, znači, osnova da safovi budu približeni, da se napravi taj razlog. I nije dozvoljeno pristati iza imama kada bi se njegov glas prenosio putem radija. Imam klanja u gdje? U televiziji, u radiju, nije bitno gdje, i prenosi se preko zvučnika. U arapskom svijetu danas, u nekim zemljama ima, znači, zove se el-ezanul muvahad. A to je, znači, jednoobrazni ezan, jedan ga čovjek uči iz radija, u svakoj džami ima radio koji ga prenosi i čuje se. Znači, u jednom momentu počne, u jednom momentu završava. To je jedan ezan. I to je musibet za sebe. Jer si zabranio mujezinima da budu šta? Mujezini. Zabranio si im nagradu koju trebaju da imaju, s jedne strane. S druge strane, ako pogriješi, taj griješi se na svim džamijama. Treća stvar, bojimo se da jednog dana ne bude hatib. Tako, dođeš u džamiju, minber prazan, ali tebi neka priča. I ti ga slušaš. I onda nakon toga prouči se i kamet, ali opet nema imama. Ti klanjaš, a nema koga. Nema hođe. Nego ti klanja tamo iz radija. I toga se bojati. Tako da je neispravno, znači, a da ne govorimo o ezanu na onaj, isto na rad, na onaj CD, kasete, i to je isto. Nikakve razlike nema. Nego treba, znači, da se uči ezan, da se uči, a ne da se pusta sa CD-a, jer za ezan treba nijet. Pa je takav ezan batil, neispravan. Ovim završili ove propise koji se tiču ima, konkretno ili mameta i stojanja u namazu. Mi ćemo htjela u našem narednom zbunju govoriti o safovima i njihovim propisima. Allah te anani, sallallahu alaihi wa sallam.